Na produktnoj berzi zabeležena značajno smanjena aktivnost. Samim tim i cene primarnih poljoprivrednih proizvoda nisu doživele značajne oscilacije. Očekuje se da će proizvodnja šećera u narednom periodu biti stabilna uprkos padu cena. Rast se očekuje i proizvodnju uljarica, žitarica, mleka i mesa, osim junetine. Problem je mogući u sektoru proizvodnje mleka. Ratari u Šumadiji još nisu počeli setvu kukuruza. Zemlja je još uvek vlažna, pa mehanizacija ne može u oranice. Bolja situacija očekuje se za nekoliko dana. Čuli ste najvažnije naslove iz sveta poljoprivrede koje vas očekuju u današnjem izdanju emisije Agrodan. Dobrodošli! Široki, novi fungicid za zdravu pšenicu. Tri aktivne materije za potpunu i sigurnu zaštitu. Trostruka snaga za veći prinos pšenice. Široki Syngenta. EcoBooster 1 povećava energiju klijavosti i jača korenov sistem. Bioregulator obezbeđuje veoma brzi start semena jer sadrži sve hranljive elemente za početnu fazu razvoja biljke. EcoBooster 1 omogućava nicanje semena i na nižim temperaturama. EcoBooster potražite u poljoprivrednim apotekama. Unistart je tečno mikrobiološko đubrivo, mobilizator hranjivih elemenata za održavanje prirodne plodnosti obradivih površina. Primenite me pre ili posle setve, pre nicanja biljaka, u ratarstvu, povrtarstvu i voćarstvu. Unistart dovodi do bolje iskorišćenosti mineralnih i organskih đubriva, eliminiše negativne efekte nastale usled neadekvatne prihrane. Agrounik, nauka posvećena prirodi. Nek usev soje rodom nagradi vašu pažnju. Da se sve kockice slože. Dinoks. Svakoj soji dobro stoji. Kamiks je stigao. Herbicid u kome proizvođači kukuruza oduvek maštaju. Moć dve izuzetne aktivne materije za sigurnost u ranom suzbijanju korova. Syngentino jedinstveno rešenje za suzbijanje jednogodišnjih travnih i širokolisnih korova posle setve, a pre nicanja ili nakon nicanja do trećeg lista kukuruza. Širok spektar i odlična kontrola korova uz izuzetnu selektivnost. Kamiks, novo rešenje za čistu njivu od samog početka. Syngenta. Tokom protekle sedmice na Novosavskoj produktnoj berzi zabeležena je značajno smanjena aktivnost. Samim tim i cene primarnih poljoprivrednih proizvoda nisu doživele značajne oscilacije. Ukupan promet za ovu nedelju iznosio je 350 tona robe, čija je finansijska vrednost iznosila 9 miliona 861 hiljadu dinara, prenosi Agrosmart. U odnosu na prethodnu sedmicu, količinski obim prometa manje je za 86,79%, dok je finansijska vrednost prometovane robe niža za 80,33%. Kukuruzom se trgovalo ove nedelje na organizovanom robno-berzanskom tržištu samo sa klauzulom FCO kupac po cenama od 17,70 dinara po kilogramu bez PDV. Pšenica nije doživjela značajne cenovne oscilacije. Hlebno zrno zadržalo se na cenama oko 17 dinara po kilogramu bez PDV-a. U odnosu na upoređujući podatak iz prethodne nedelje, ponderisana cena niža je za 1,16%. Zrno soje zadržava stabilan cenovni trend koji je imala tokom čitavog marta. Ponderisana cena ove uljarice iznosila je 44,90 dinara po kilogramu bez PDV-a, što predstavlja cenovni rast od 0,67% u odnosu na cenu iz prethodne nedelje. Suncokretova sačma sa 33% proteina prometovana je po jedinstvenoj ceni od 17 dinara. Ukidanje sistema kvota uslovilo je rast proizvodnje šećera u Evropskoj uniji i ovaj trend će se, kako navodi Evropska komisija u svom redovnom izveštaju, nastaviti i u 2018. godini, prenosi Agrosmart.
U ovom izvještaju navodi se da je došlo do oporavka proizvodnje žitarica koje je sa 297 miliona tona u 2016. godini prošle godine porasla na 307 milion tona. Porast proizvodnje u skladu je i sa svjetskim trendom povećane potražnje za hranom, a sve to prate i odgovarajuće cene. U izvještaju se navodi i da zima nije naštetila usevima, pa se očekuje da će ovogodišnja žetva biti stabilna i po količinama i po kvalitetu. Očekivanja su da će proizvodnja uljarica ove godine porasti za 11% u odnosu na petogodišnji prosek ili 35 milion tona. Prema tome, najveće povećanje očekuje se u proizvodnji uljane repice, gde se očekuje rast od 21 milion tona, odnosno porast za 9% u odnosu na prethodnu sezonu. Očekuje se rast i u sektoru proizvodnje mlijeka, prenosi AgroSmart. U Evropskoj uniji u 2017. godini proizvedeno 165,4 milion tona, očekuje se da će u ovoj količini proizvedenog mlijeka biti 167,4 milion tona. Pretpostavlja se da će vremenski uslovi usporiti razvoj ovog tržišta na kojem se, uprkos stabilnoj potražnji za mliječnim proizvodima, ne isključuje da može doći do problema. Kada je u pitanju sektor mesa, očekuje se pad proizvodnje junetine za 8,1 milion tona u 2017. na 8,05 milion tona u ovoj godini. Očekuje se i stabilizacija izvoza mesa na visokom nivou nakon 5 godina, tokom kojih je neprestano rastao. Ne očekuju se nikakva bitna pomeranja kada je u pitanju proizvodnja općijeg mesa. Pretpostavlja se da će doći do izvesnog povećanja proizvodnje svinjetine, kao i da će se oporaviti živinarski sektor od problema izazvanih ptičjim gripom. Na području Šumadije se obično kukuruzom zasaje oko 45.000 hektara. Slično se očekuje i ove godine, ali zbog vremenskih uslova setva još nije počela. Ratari očekuju da će, ukoliko potraje lepo vreme, mehanizacija moći da uđe u njive nakon uskršnjih praznika. Ratar iz šumadijskog sela Lužnice, Zlatko Živanović, kukuruz obično seje na oko 8 hektara. Ove godine planira da zaseje sličnu površinu, ali kako kaže, vremenske prilike mu ne idu na ruku. Zbog obilja padavina prethodnog mjeseca, zemlja je suviše vlažna da bi mehanizacija mogla da uđe u njive, pa jedan od najvažnijih ratarskih poslova kasni. Što se tiče za pripremu zemljišta za kopavinu, imali smo period tople jeseni i lepe jeseni, da smo rano dosta porali i bili su svi uslovi, imali smo lepu zimu, tako da su se njive puno otravile, ali među mehanizacije još neki dan ne može duže da počne sa pripremom za setvu kukuruza. Ratari se nadaju da će setva da počne odmah nakon uskršnjih praznika. U Šumadiji je prošle godine pod kukuruzom bilo oko 45.000 hektara, koliko se očekuje da bude i ove godine. Poljoprivrednici uz kolebljivo vreme kao problem ove sezone ističu i manje subvencije, kao i kašnjenje u njihovoj isplati. Što se tiče nas proizvođača, tu problema nema, problem je ipak država. Država, evo, subvencije još kasne, smanjene su nam sa 12.000 na 4.000, još nisu isplatili subvenciju za tov junadi, nisu isplatili za krave još iz 2017. godine, još se to vuče poneki dug i tako. Uz setvu kukuruza većinu ratara u Šumadiji tokom proleća očekuju i poslovi na površinama zasejanim jarim usevima, poput prihrane i zaštite od korova. Drugi deo emisije donosi ove aktuelnosti iz sveta poljoprivrede. Ostanite uz nas do kraja. Iz godine u godinu konstantno raste potražnja za eteričnim uljem u Evropi, što bi mogla biti dobra prilika za male proizvođače u Srbiji. Sorta kruške Kiferov Sejanac zbog svojih dobrih otpornosti na bolesti i štetočine sve zastupljenije u voćnjacima na teritoriji opštine Grocka. Vojvodina sa oko 1,7 miliona hektara obradivih oranica mogla bi za 50 godina od žitnice da se pretvori u pustinju. Naime, opadanje organske materije, tačnije humusa, alarmantno i preti da zemlju učini neplodnom. Kako navodi član Akademijskog odbora za selo Branislav Gula, nivo humusa je već sada ispod 3%, što je na granici optimalnog. Organske materije pre početka intenzivne poljoprivrede u vojvođanskim njivama u drugoj polovini 20. veka bilo je više od 5%, a samo u posljednjih 20 godina sa 3,5% spali smo na ispod 3%. Krajnji je moment da pre svega država shvati razmjer ovog problema i da reaguje. U suprotnom, Vojvodinu nećemo moći da zovemo žitnicom ni Srbija, kamoli Evrope, kao što to često činimo, slaže se dr. Jovica Vasin. Oko 75% površine Vojvodine pokriveno je sa dva tipa zemljišta, černozemnom i
i ritskom crnicom. Crnica je u drugoj polovini prošlog veka imala sadržaj organskih materija više od 5%, dana zemljišta sa ovolikim sadržajem humusa ima svega na 1% površina. Trajno osiromašenje zemljišta može da ima nesagledive posljedice na proizvodnju. Naime, već sada se osjeti negativni efekat, pa i pored korištenja pune agrotehnike na njivama opada prinos. Rapidno opada i stočni fond, posljednje tri decenije 2 do 3% godišnje. Tako na velikoj većini naših njiva ne koristimo stajanje kao organsko đubrivo, nego mineralna đubriva. Žetveni ostaci se masovno pali ili se odnose sa parcela, prenosi Agroklub. Iz zemljišta zbog toga prinosima biljaka više iznosimo organske materije nego što je đubranjem unosimo, naglašava Gulan. Dodaje da je dobro što se grade novi sistemi za navodnjavanje u Srbiji, jer voda stiže samo na 3% polja. Međutim, tvrdi da ćemo bez stajskog đubriva već za pola veka od Vojvodine stvoriti pustinju. Predlaži rješenja. Samo zaoravanjem, a ne paljenjem žetvenih ostataka, već bi puno pomoglo njivama da se oporavljaju. Obnavljanje stočnog fonda je neophodan, ali dugotrajan proces. Subvencionisanje proizvođača koji na pravilan način neguju stajnjak pre njegove primjene na parceli, a koje državu ne bi koštalo puno, oporavili bi zemljišta, jer je opadanje organske materije dugotrajan proces koji se možda ne primećuje trenutno, ali u budućnosti može da nam uništi poljoprivredu, ističe Gulan. Iz godine u godinu konstantno raste potražnja za eteričnim uljem u Evropi, što bi mogla biti dobra prilika za male proizvođače u Srbiji. U Čonoplju pored Sombora posjetili smo porodicu Rajčanji, koja je sada već nadaleko poznata po svojim hladno ceđenim uljima i drugim proizvodima. Za njih se može reći da su tu priliku već iskoristili i stalno proširuju svoj asortiman proizvoda. Pored sirupa bez fruktoze, oni su osmislili i testeninu dobijenu bez jaja, bez aditiva, sa integralnim brašnom i sa brašnom oraha, bundeve ili konoplje. Kolika je perspektiva u proizvodnji eteričnih ulja najbolje pokazuje jedna biljka koja kod nas uglavnom raste kao korov. Hajdučku travu viđemo pored puta i ne znajući da hladno ceđeno ulje te biljke košta u Evropi preko 1000 evra za litar. Od 15 vrsta ulja koje proizvodi porodica Rajčanji, samo se uvozi kikiriki i susam, dok sve drugo proizvode sami ili kupuju od svojih kooperanata. U posljednje vreme velika je navala za palmino i kokosovo ulje, kaže Florijan Račanj i objašnjava osnove nutricionizma koje potrošači uglavnom ne poznaju. Veoma je bitno napomenuti da palmino i kokosovo ulje sadrže mnogo zaštitnih masnih kiselina i da ne mogu da spadaju u zdravo ulje ni u zdravu hranu. I tu se onda pojavi problem kod ljudi šta da koriste za termičku obradu hrane. Znači, najjednostavnije je uzeti ili ulje kikirikije, ulje susama ili ulje uljane repice, koje se u Vojvodini, Srbiji proizvodi nekoliko proizvođača. Znači, to su izuzetno kvalitetna termostabilna ulja i nema potrebe uzimati strana skupa ulja za termičku obradu hrane. Svoje mesto na evropskom tržištu izborili su zahvaljujući ulju od maka i oraha, a kasnije su ubacili i druge sirovine. Svoje proizvode, osim ulja od badema i lešnika koje isključivo izvoze, sve drugo prodaju i u Srbiji. Svest o značaju hladno ceđenih ulja sve više raste, kaže Florijan. U zadnje vreme i u Srbiji se povećala potražnja za hladno ceđenim uljima, pogotovo recimo za lanenim. Laneno ulje, interesantno, ono je najveći izvor u prirodi omega 3 kiseline, pogotovo alfa-linolenske kiseline, koja je najvažnija nezaštićena masna kiselina, i s obzirom da nije skupo, laneno ulje nama sada čini čak preko 50% proizvodnje. Ovde se proizvode i sirupi bez konzervansa sa fruktozom, a nedavno su počeli proizvodnju testenina koja može da se svrsta u kategoriju zdrave hrane. Nije to bilo nimalo lako, prisjeća se Florijan, s obzirom na nepostojanje recepta, ali su ipak uspeli da dobiju željeni proizvod. Oras, badem, lešnik, testenin od njih, mislim, to ne treba pričati. To su, kako sam rekao, jako bogate namirnice. Poznato je da je lešnikovo ulje ili lešnik posle sunskreta ima najviše vitamina E. Znači, to je u obliku dva važna tokoferola. Konopljino bundevino ulje nose u sebi, u stvari konopljino i bundevino test u sebi nose onako značajnu količinu proteina. Šta je važno kod tih proteina, pogotovo kod tikve golice, oni imaju visoku svarljivost. Recimo, ta dva testa najviše kupuju sportisti i teretane. Budućnost je u lekovitim i eteričnim biljkama, a samo od jednog hektara sasvim pristojno može da živi četvoročlana porodica, ističe Florijan. U pojedinim selima na teritoriji opštine Grocka u poslednjih nekoliko godina je zabeležen trend ponovnog podizanja zasada kruške sa starom američkom sortom Kiferov Sajanac.
Dejan Marinković iz Poljoprivredno-stručne službe Padinska Skela napominje da se u Grodskoj najčešće mogu vidjeti pojedinačna bujna i vrlo rodna soliterna stabla na podlozi sejanaca divlje kruške koje mogu nositi do 300 kg roda. Prema njegovim riječima, razlozi ponovnom vraćanju proizvođača toj staroj sorti identični su onima koji su doprinijeli njenoj popularnosti u južnim delovima Sjedinjenih Američkih Država. Sorta Kiferosejanac se pokazala kao izrazito otporna na bakterioznu plamenjaču jabučastog voća čiji je prouzrokovač bakterija Erwinia amilovora, ali je također pokazala otpornost na većinu štetočina kruškinu bubu, navodi portal Agroklub. Sve navedeno veoma utiče na lako održivu komercijalnu proizvodnju plodova, te je ova sorta kruške interesantna i za rusko tržište. Nekalemljen na sejancu divlje kruške, Kiferosejanac obično donosi rod mjesec dana posle viljamovke. Većina plodova ima prosječnu masu 150 do 200 grama, ali pojedini plodovi mogu da teže i od 300 do 400 grama. Oni se dugo zadržavaju na hrani, a kada se koriste za stolnu upotrebu, neophodno je sačekati da sami spontano otpadnu sa grana. Puna zrelost. Plodovi su u punoj zrelosti slamasto-žute boje sa retkim dopunskim crvenilom. Pokožica posjeduje krupne lenticela, meso je izrazito čvrsto i pogodno za pravljanje kompota, odnosno za konzumiranje u svežem stanju. Plodovi se bez pada kvaliteta mogu bez problema čuvati do decembra na temperaturi oko nule. Uzgajan na sejancu divlje kruške, plod kiferovog sejanca ima mnogo kamenih ćelija oko semenih kućica, pa je zato često trpkog ukusa. Dejan Marinković naglašava da su poslednje vrijeme zabeleženi pokušaj podizanja zasada kiferovog sejanca na manjoj bujnoj podlozi Dunji, recimo BA29, sa kojom je ta sorta kompatibilna, tako da nije potreban posrednik prilikom kalemljenja. Na toj vegetativnoj odlozi kiferov sejanac ranije prorodi, a ima i krupnije plodove koji ne sadrže kamene ćelije. Naredni minuti donose izveštaj o vremenu koje nas očekuje. Sponzor vremenske prognoze je kompanija Agromarket. Nama veruju. Mont i Terbis. Za uspešan start kukuruza. Agromarket. Nama veruju. U većini predela u nedelju sunčano i toplo. Malo oblačno samo ponegde u centralnim predelima, dok je umerena oblačnost moguća u pojedinim istočnim i južnim krajevima. U Košarskom području duva jak jugoistočni vetar na jugu Banata i sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 7 do 10 stepeni, a maksimalna dnevna od 19 do 24 stepena. Biometeorološke prilike pogodovaće većini hroničnih bolesnika. Izvesne tegobe mogu osjetiti osobe sa srčanim oboljenjima i labilnim nervnim sistemom. Od meteoropatskih reakcija moguće su promenljivo raspoloženje, nesanice i glavobolja. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi. Bilo je ovo sve u današnjem izdanju emisije Agrodan. Pratite nas i u ostalim terminima kako biste uvek bili u toku sa dešavanjima iz sveta agrara. I za sam kraj, svima koji slave, čestitamo Uskrs.